Visoke temperature zahvatile su Bosnu i Hercegovinu prethodnih dana. Više detalja o vremenskoj prognozi u našoj zemlji ima naš gost Bakir Krajinović. Gospodine Krajinoviću, koja je kratkoročna, a koja dugoročna prognoza za našu zemlju? U naredna dva dana u Bosni i Hercegovini očekujemo sunčano i jako toplo vrijeme, vrijednosti maksimalnih temperatura zraka koje se očekuju ova dva dana kretat će se do 36 stepeni Celzijusa. Iz tog razloga Federalni hidrometeorološki zavod izdao je žuti meto alarm koji ukazuje da su vremenske prilike u ova dva dana ekstremne i opasne po ljude, ali nisu neobičajene za naše krajeve za ovo godišnje doba. Svakako sve aktivnosti koje su izložene direktnom sunčevom zračenju treba svesti na minimum i prilagoditi se što bolje takvim uslovima kako bismo izbjegli negativne posljedice. Kada je u pitanju nešto duža vremenska prognoza, već od nedjelje očekujemo promjenu vremena, a ona će se ogledati u povećanju količina padavina tokom iduće sedmice, što će uzrokovati na kraju i smanjenje ovih maksimalnih temperatura zraka koje smo imali do 13. ovog mjeseca, tako da će se od nedjelje pa do petka iduće sedmice maksimalne temperature zraka u Bosni kretati do 30 stepeni, u Hercegovini do 33. Od kraja iduće sedmice pa do kraja ovog mjeseca očekujemo ponovnu stabilizaciju vremena i porast ovih maksimalnih temperatura koje će dostizati vrijednosti od 35 stepeni Celzijusa. Hvala vam, gospodine Krajinović, na našim gostovanjima. Hvala vam. Savjetujemo građane da izbjegavaju izlaganje suncu, te da obrate pažnju da unose dovoljno vode. Studio,